Zdravo. Kako se zoveš? Maša. Čujem da ti hoćeš jednog dana da budeš košarkašica, jel stvarno? Da. Jesi do sad trenirala košarku ili sad prvi put? Jesam. Jesi? U klubu? Vidim imaš majicu, gledaj, bravo. Koliko vremena treniraš? Mogu se. Da, jesi bila do sad nekad na Božićnoj školi? Ne. Ne, prvi put. Dobro, koji ste? Šta si htjela? Ja sam bila trenirala košarku i sad sam za Božićnu školu. Aha, a jesi bila prošle godine na Božićnoj školi? Ne. Nisi, prvi put si ovdje. Jer ti lepo na školu? Da. Hoćeš da budeš jednog dana da igraš košarku? Koliko imaš godina, koji si razred? 8 godina imam i drugi razred. Jesi upoznala nove drugarice? Da. Odlično. Ajde, samo napred. Ćao.